Poštovani gledaoci, dobroveče. Na programu Nacionalne televizije Melos počinje Zlatiborska hronika. U saradnji sa opštinom Čajetina, koja traje nekoliko godina unazad, Nacionalna služba za zapošljavanje filijala Užice održala je prezentaciju svog programa u Velikoj sali opštine. Cilj ovog sastanka je uspostavljanje poslovne saradnje i dostupnosti usluga, programa i mera aktivne politike zapošljavanja što većem broju poslodavaca. 28. februara raspisan je republički javni poziv Nacionalne službe za zapošljavanje, kojim se pozivaju nezaposlena lica i poslodavci da učestvuju u programima koju Nacionalna služba organizuje u ovoj godini. Raspisano je 13 javnih poziva i današnjom aktivnošću filijala Užice želi da približi informacije o raspisanim javnim pozivima i o uslovima javnog poziva poslodavcima sa područja opštine Čajetina. U fokusu su nam poslodavci koji nisu koristili mere Nacionalne službe za zapošljavanje u prethodnom periodu, kao i poslodavci koji su koristili te mere. Ali suština priče je da na jednom kratkom briefingu i jednoj kratkoj prezentaciji upoznamo poslodavce sa svim merama, upoznamo znači sa načinom kako da do tih mera dođu, gde da dobiju informacije i da bi to sve bilo puno efikasnije, da bi mogli da učestvujemo znači zajedno sa njima u zapošljavanju nezaposlenih lica. I ove kao i prethodnih godina prednost imaju nezaposlena lica, bilo da se radi o mladima bez radnog iskustva ili su u pitanju ljudi koji su izgubili posao, a njihova znanja i veštine su zastareli i više nisu aktivni na tržištu rada. Tu su i jednokratne subvencije poslodavcima za zapošljavanje nezaposlenih lica iz kategorije teže zapošljivih, programi javnih radova i set programa za osobe sa invaliditetom. Možemo reći da imamo znači, izuzetnu realizaciju kad je u pitanju opština Čajetina i saradnja sa lokalnom samoupravom koja je također prepoznala mere aktivne politike kao nešto što utiče na smanjenje nezaposlenosti, pa i sama lokalna samouprava izdvaja određena sredstva gde u saradnji sa nacionalnom službom, bilo da se radi o sufinansiranju programa mera, bilo da opština izdvaja isključivo sopstvena sredstva, ali nacionalna služba daje tehničku podršku, pa na taj način se realizuju mere i aktivnosti. Tako da kažem, u protekloj godini aktivnosti su bile jako uspešne, uspjeli smo da realizujemo sve planirane ciljeve i opština je jedan značajni deo sredstava izdvojila za ove mere. Trend smanjenja broja nezaposlenih nastavio se u 2020. godini na nivou opštine Čajetina kao i na nivou Užičke filijale. Na osnovu posljednjih podataka u Čajetinskoj opštini ima oko 400 nezaposlenih aktivnih lica. Svi zainteresovani za navedene mere podrške za 2020. godinu, koji se nalaze na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje u Čajetini, mogu da se jave Čajetinskom ogranku filijale gde će dobiti sva potrebna obaveštenja. Podrška lokalnim samoupravama u uspostavljanju savetodavne službe za građane realizuje se u okviru programa Podrška vlade Švajcarske razvoju opština kroz unapređenje dobrog upravljanja i socijalne uključenosti SWISPRO koji podržava vlada Švajcarske u saradnji sa vladom Srbije. Projekat sprovodi Kancelarija Ujedinjenih nacija za projekte u partnerstvu sa Stalnom konferencijom gradova i opština. Projekat uspostavljanja savetodavne službe za građane opštine Čajetina počeo je u junu 2019. godine i traje 18 meseci do decembra 2020. Sredstva dobijena od donatora iznose 14.342 evra, dok je ukupna vrednost projekta 15.338 evra. Moramo prvo napraviti razliku između zakona koji je usvojen u oktobru o besplatnoj pravnoj pomoći i ovoj besplatnoj pravnoj podršci koja se pruža kroz ovaj projekat, a u okviru istog zakonodavnog okvira, u skladu sa članom 15, to je besplatna savjetodavna podrška. Šta dakle predstavlja ta besplatna savjetodavna podrška? Dakle, oblici su davanje najopštih pravnih savjeta, popunjavanje formulara i pisanje podnesaka. Dalje, krug lica kojima je namenjena ta besplatna pravna podrška je s jedne strane ograničena lica bez prihoda imovine, primaoci socijalne novčane pomoći, stanovnici romskih neformalnih naselja, nezaposlena lica na evidenciji službe za zapošljavanje, primaoci minimalne zarade, izbjegla i raseljena lica, pripadnici socijalno ugroženih i marginalizovanih društvenih grupa i lica koje ispunjavaju uslove za oslobađanje troškova postupka. Međutim, kroz ovaj projekat
svi građani opštine Čajetina kojima je potrebno da reše neki problem pristupa državnim organima, dakle ne znaju kome da se obrate da reše konkretan problem ili ne umeju da definišu neki svoj problem, mogu da se obrate nama, mi ćemo ih jednostavno uputiti gde treba, šta, kome i kako da se obrate. Ovim projektom opština Čajetina nastoji da doprinese rešavanju problema nedovoljno transparentne i odgovorne politike pružanja savjetodavnih usluga kroz usluge besplatne pravne podrške za stanovništvo na teritoriji opštine kao korisnika tih usluga. Pored toga, imajući u vidu da je ovo inicijalni projekat koji u ovoj oblasti pokreće opština Čajetina, projektom je predviđena i detaljna razrada mehanizama pružanja tih vidova podrške. Ovo je dobro zbog toga što dosta ljudi dolazi ovdje u opštinu Čajetina da ostvari, u opštinsku upravu da ostvari neka svoja prava i mi direktno možemo da ih uputimo kako, šta i uglavnom je vezano za to. Mada ima ljudi koji imaju neke sudske sporove pa im je potrebno čisto da se posavetuju da li da se upuštaju nešto ili ne. Cilj projekta je da se doprinese da svaki građanin opštine Čajetina ima delotvoran i jednak pristup pravdi. Kancelarija savjetodavne službe za građane nalazi se na drugom spratu opštinske uprave Čajetina, broj 213. Udruženje penzionera opštine Čajetina u prethodnoj godini je ispunilo plan rada za tu godinu, a sa početkom nove uveliko se radi na realizaciji predviđenih aktivnosti. Prva od njih je bilo obnavljanje prostorija udruženja, a sve ide lakše u združenju u kome se zaboravljaju svi problemi, kažu penzioneri. Prostorije udruženja penzionera opštine Čajetina su mesto susretanja, druženja u šale i smeh uz igru i zabavu. Bitne su i kao prostor gde se obavljaju poslovni dogovori i gde će oni koji potraže pomoć ili savjet, bilo da su članovi ili ne, to i dobiti. Međutim, kako kaže predsednik Čajetinskog udruženja penzionera, ovaj prostor nije sređivan već 40 godina, a za to su se stekli uslovi početkom ove godine. Zahvaljujući opet našoj lokalnoj samoupravi, zahvaljujući novcu koji smo dobili od njih, bili smo u mogućnosti da sve detaljno ovde uradimo. U tim mokrim čvorovima promenili smo i WC šolje i vodokotliće i lavaboje, to što je postavljeno pre 40, možda i više od 40 godina. Svaki ćošak smo ovde okrečili, uveli ured. Jedna grupa penzionerki je oprala zavese, stolnjake, očistile su ovo, dovele ured, tako da se nadam da će ovo služiti za primer. Večera smo se nešto malo dogovarali da najmanje jednom sedmično da se ovi malo mlađe penzionerke, tako da ih nazovem, obavežu da će objekat detaljno čistiti. U obnovljenom prostoru već se krenulo sa redovnim aktivnostima koje uključuju i razne nabavke uz olakšice pri plaćanju, u kupovini meda, lisnatog testa, mesa, ali i drva za ogrev i sl. Članovi ovog udruženja pripremaju se i ovoga proleća za akciju pošumljavanja. Naručili smo u stvari sadnice za još jednu akciju pošumljavanja u aprilu mesecu. Da imamo namjeru pošumljati jedno 2 hektara na istoj lokaciji gde smo bili prošle godine. Tako da jedino menjamo vrstu bora, mesto crnog sadimo beli bor, jer ovi stručnjaci šumari kažu da je to područje bogodato za tu vrstu bora. Već je počelo i interesovanje penzionera za boravak na moru u Grčkoj, gde je 2019. godine letovalo njih 40, a već sada, kaže Pantović, broj zainteresovanih premašuje 100. Trenutno se, u susret 8. martu, penzioneri pripremaju za druženje u Rujnom na Zlatiboru, što će biti svojevrstan znak pažnje prema ženama iz Čajetinskog udruženja. Stigli smo do kraja ovog izdanja Zlatiborske hronike. Hvala vam na pažnji. Prijetno večer.